Zovem se Saša Orčević, rođen sam u Mostaru, 22.9.74. Zadnji dan ljeta. Od 2000 radim ovdje u Narodnom pozorištu Mostar, u najstarijoj kulturnoj instituciji u Hercegovini. Mostar, prije Mostar, sad, dva različita pojma. Ljudi kažu, Berlin kad je bio podijeljen, nije bio Berlin. E sad zamislite mali Mostar kad je podijeljen. Nažalost, ovdje se desio jedan užasan rat. I dosta tih parametri, u stvari svi parametri su totalno poremećeni. Zovem se Robert Pehar, glumac sam Hrvatskog narodnog kazališta u Mostaru. Rođen sam i odrastao u ovom gradu. Nikad ga nisam napuštao. Čak i kad sam odlazio u namjeri da ću možda uspjeti negdje zadržati se, ovaj grad je bio jači od toga. Mislim da ovaj grad ima veliki potencijal u ljudima koji ovdje žive, tako da nisam nikako očekivao da će stvari se morati toliko dugo čekati. Dosta puta se postavlja pitanje je li bilo gore u ratu ili u onom poratnom periodu. Jedan stariji čovjek je meni rekao za 20 godina će to doći na svoje. Ja sam tad mislio, bilo mi je 18, 19. Šta će mi to za 20 godina? Evo, nažalost, 20 godina je prošlo, a da je bar bilo kao što je on rekao. Mislim da je Mostar kao neuralgična točka i kao nekakav politički interes davno odabran za nekakva razračunavanja koja su se desila, a koju cijenu smo platili mi građani ovdje, ovog grada. Mostar sigurno može ne biti Belfast, a može i ostati. Ali sam ja siguran da može ne biti. Vrlo lako je mrziti nešto što ne znaš, što nije s tobom u svakodnevnom kontaktu, jer onda ti ljudi i sve što se dešava gube lica. Postaju oni i mi, ili mi i oni. Najviše se izgubilo u smislu mladih ljudi koji danas zapravo apsolutno ne poznaju jedni druge. Ne zna šta je to, recimo, Nena. Te mlađe generacije koje tvrde da nisu prešle s jedne na drugu stranu, ja mislim da je to ono što mi u Mostaru kažemo šupljak. U Mostaru je prisutna psihologija geta. Znači, ovo je jedan veliki geto podijeljen na dva dijela i ta druga strana geta je ponovo geto. Kako živimo i radimo, obzirom evo da se o nama radi Saša Oručević i ja. Puno primjera u ovom gradu imate te vrste, to sigurno. Puno primjera ima te ljudske solidarnosti i ljudske naviknutosti na Mostar kao multikulturalan grad, što je on oduvijek bio. Kako vidim svog komšu, evo, baš za ovo komšu u kojem pričamo, nažalost, još uvijek ga ne znam u potpunosti, jer smo imali taj prirodni jaz gdje nismo mogli se družiti, dobar dio svog života pričati, znači još uvijek ga upoznajem. To je najiskrenije što mogu, međutim, u dosta stvari se nalazimo. I u dosta stvari je veliko poštovanje i uvažavanje, što je jako lijepo i što je način da ovo sve nekako, sve bezbolnije prođe. Informacije koje recimo imamo jedni od drugima na prvu loptu su totalno da smo dva različita svijeta, dva različita pola. A u stvari upoznajem komšiju, evo, za Roberta se radi, upoznajem kolegu koji je glumac. Prvi put smo radili svoj posao, znači zajedno nismo imali nikakvih problema, čak šta više. Jako dobro smo sarađivali. Ja se nadam u nekom vremenu da će postati normalno ljudima da kad treba glumac za neku ulogu da zoveš svog komšiju, odnosno kolegu, a ne da budeš upućen ja na Sarajevo, on na Zagreb i tako dalje. Ali o tom potom, zato treba dosta volje i zato treba
Mislim da je to čak nešto što može smetati ljudima u ovom gradu koji su na poziciji. Jer će morat pristajati na to da se radi zajedno, jer će onda morat malo i finansirati to sve, a to njih najviše boli. Ja mogu garantirati da naša publika nije podijeljena i da ne može se, recimo, doživjeti situacija kao poslije nogometne utakmice da kazališna publika napadne jedna drugu. Dakle, opet se vraćamo na civiliziranost. A kazalište je apsolutna tekovina ljudske civilizacije. Možemo reći da smo osuđeni na suživot. I tko god drugu opciju istoga izvuče, ona će propasti. Isto važi za mentalitet ovih ljudi ovdje, Mostaraca, a Saša je to zna kad se, tvrdoglavost. I ja, vjerujući u tu tvrdoglavost, i njegovu i moju, sam siguran da ćemo uspjeti napraviti zajednički projekt. I reći im da mi to možemo i da to nije do nas i da nas prestanu zajebavati. Uvijek je tu ta neka, bez obzira, sjednemo negdje tamo, ja vidim da on ima taj osjećaj da on mene mora paziti. Isto kao sjednemo negdje ovamo, ja imam, bez obzira što mi nemam nikakvi problemi, ja imam uvijek taj osjećaj. Znači, ako hoćemo da se posvađamo, morat ćemo neđe na bulevaru. Pa trebao bi Luna Park, jedan veliki, ovako, ne može gdje bio bit će. Ne znam. A gdje ga misliš praviti? A neđe, na sred, pošto je sve Luna Park veliki, pa evo, ne znam, šta ti misliš gdje? Šta ja znam, zavisi od zarade. Aha, dobro, evo, složili smo se šta bi bilo dobro. Ako ništa, složili smo se šta bi bilo dobro. E sad, gdje to ćemo, ko gradska uprava, na drugoj rundi razgovora? Živjeti u jednom gradu, a ne poznavati se, to je u ovako malom gradu. A ne poznavati se uopće, ne izlaziti na ista mjesta, nemati istu mladost ili nešto što sam ja imao, evo i Saša, je žalost. Svi ljudi vole mjesta u kojima su rođeni, u kojima su živjeli ili tako, ali jedan je poseban odnos Mostaraca prema Mostaru. Ja uvijek kad me neko pita ima li Mostar budućnosti, kažem da ima isključivo iz tog razloga. Jer toliko voljeti ovaj grad, mislim da ta ljubav na kraju, ta individualna ljubav ljudi koji su odavde, mora pobijediti sve te predrasude. Ja sam i s njim dobar i istog razloga, zato što znam da obožava ovaj grad. Kao i ja. Još jedan film o ratu u Bosni. Ovo je film o miru. Brčko je grad koji u sebi sadrži istoriju jednog prostora. Oni koji posmatraju život tražeći odgovore na večita pitanja, većinom kažu da se sve vrti u krug. Planeta, život, pa i istorija. Nekada taj krug ima mnogo male prečnike, pa njegovi obrti budu neverovatnih brzina. Ne želimo otići predaleko. Godine 1948. mlade ruke grade prugu Brčko-Banović. Jedna od glavnih ulica ovog grada zvala se ulica Bratstva i Jedinstva. Vreme u kome su gradili mostove i pruge bilo je vreme stamenih potvrda večnog jedinstva.
Ulica Bratstva i Jedinstva nestala je u vihoru mržnje koju je doneo rat sa početka 90. godina. Brčko je bio jedan od najviše razrušenih gradova. Narod se delio praveći granice vrelom krvi. I da, ašlima živi, ne mogu nikad. Nikad više skupa. Da smo mogli živjeti, ne bi došli vodaka. Krv je pala i gotovo je. Šta znam, vrijeme se liječi. Danas, skoro 20 godina posle, Srbi, Hrvati i Bošnjaci kao većinski narodi žive i rade zajedno u Brčkom. Grad nije podeljen, ali je podeljeno sve oko njega. Graniči se sa tri države. Srednja poljoprivredna i medicinska škola u Brčkom vaspitava decu jednim novim humanizmom. Ovde dolaze učenici kako iz Brčkog distrikta, tako iz Federacije i Republike Srpske, ali i iz druge države, iz susjedne Republike Hrvatske. Najveći broj učenika, znači iz Gunje nam dolazi kad je u pitanju populacija učenika koji dolaze iz Republike Hrvatske. Zajedno su svi u istim prostorijama, dijele iste klupe, a specifično je to što imamo i tri maternja jezika, da tako kažemo, srpski, hrvatski i bosanski jezik u tri kabineta koji se nalaze jedan do drugog. Kako se kaže mir na hrvatskom, nada na srpskom, ljubav na bosanskom? Izabrala sam hrvatski jezik da učim umjesto bosanskog zato što hrvatski jezik učim od rođenja i bilo bi mi jako nezgodno da pređem na bosanski. Mi često razmišljamo o tome da li to sve treba da bude tako, u smislu da tako su te male razlike, toliko smo različiti, a toliko slični. Da nam se ne desi ono, ne znam jeste li imali priliku gledati tamo negdje pred raspad bivše države, jeli, su bili nadrealisti, tako ona grupa iz Sarajeva, ovi, ja ne znam jeste to imali priliku da gledate, pa kad oni prevodioce imaju za gorski i crnski jezik, ili ne znam, pa on izgovori nešto, to isto tako prevede, pa se onda svi čude šta je on rekao i tako nešto, onda to mi je bilo onako nevjerovatno, ali eto, kako se to sve. Deca koja idu u ovu školu rođena su neposredno nakon rata. Suočeni sa prošlošću koju nose njihovi roditelji i željni nekog drugog puta, oni hodaju po tankoj žici koju opipavaju svojim osjećajem za ispravno. Pišu rad na temu Kako vidim svoga suseda. Po nacionalnosti sam Hrvatica. Moja prijateljica je Bošnjakinja. I tu prestaje svaka razlika. Upoznali smo se slučajno, spontano, ne razmišljajući koje smo vjere i odakle smo. Učili su me da je čovjek ispod kože isti, da ne postoje nacije, već samo prijatelji. Harmela je prijatelj. Brižna je, ne želi nikoga povrijeti, a pogotovo mene. Znam da je bio rat i bilo je smrti i tuge. Ljudi su se dijelili i pravili razlike. Pripadali su različitim stranama i pucali jedni na druge. Ali mi sada gradimo. Armela i ja si pružamo ruke i zajedno podižemo naš grad. Gradimo pruge i mostove. Istakao bih dramsku sekciju koja je prošle godine uradila jednu izuzetno dobru dramu pod nazivom Bilo jednom na Balkanu. Predstava Bilo jednom na Balkanu, bosanski Romeo i Julija, govori o zabranjenoj ljubavi muslimana i srpkinje. Ova predstava na ovom području izgovorena glasovima te dece ima posebno značenje. Zašto joj nema mamu i tatu? Ko je bila moja mama? Každa se zvala Ana i bila je jako lijepa. A tata? Za tatu ne znam.
Znam samo da je on musliman, a ona Srpkinja. I da su iz Banja Luke. Tata musliman, a mama Srpkinja. To je sve što znam. Smiješno. Kao da je to bitno. A šta sam onda ja? Musliman ili Srbi? Ne znam. Ma nije ni bitno. Što ovi ljudi rade u mojoj kući? Zašto si ih zvao? Ana, ovo je nečuvenost. Zašto si nas pozvala u kuću ovih ljudi? Ovo je vaš unuk. I zove se John. Čiji unuk? Vaš. Moj. Janin sin. Ali John nije muslimansko ime. Pa nije ni srpsko. Pa zar vam je to jedino bitno? Posle svega, čije ima ime? John, Ana i ja odlazimo u Ameriku. Tamo ćemo živjeti više i se nikada nećemo vratiti. Ovo je prvi i posljednji put da vidite unuka. Pokušajte oprostiti jedni drugima, a mi vam opraštamo. Pitao sam ljude na ulicama Brčkog gdje je bila ulica Bratstva i Jedinstva, niko nije znao da mi da odgovor. Upućivali su me na ulicu Mira. Našao sam ulicu Mira. Ostaju za uvijek druže, ove ceste, ovi puti, al drugarstvo duže, duže. Od života i od smrti, i od smrti. Jur. Jur. Să fiu devotat patriei și poporului român. Să fiu devotat patriei și poporului român. Să apăr drepturile și interesele naționale. Să apăr drepturile și interesele naționale. Să respect Constituția și legile României. Să respect Constituția și legile României. Este imnul României, țară vecină cu Republica Moldova. Timp de 4 ani, din 1991 până în 1995, a fost și primul imn al Republicii Moldova, fostă Republică Sovietică desprinsă de URSS acum 21 de ani. De atunci, un sfert de milion de moldoveni au obținut cetățenia României, populația Republicii Moldova numărând 3 milioane jumătate de locuitori. Ambasadorul României în Republica Moldova confirmă cifrele, afirmând că, prin politica de cetățenie, România respectă principiul ius sanguinis, adică dreptul sângelui. Cetățenii Republicii Moldova trăiesc cu conștiința că sunt cetățeni ai Europei și că în această calitate de apartenență simbolică la continent ar trebui să beneficieze de niște drepturi. Cetățenia română le oferă ocazia să acceadă la aceste drepturi. Pentru ei e un gest de reparație a unei nedreptăți istorice. România s-a simțit responsabilă, se simte în continuare responsabilă pentru acești cetățeni și dorim ca prin restituirea cetățeniei române să oferim această reparație morală, simbolică acestor cetățeni. Legislația Republicii Moldova permite dubla cetățenie. În același timp, Chișinăul nu deține o evidență a moldovenilor care au obținut cetățenia altui stat. Singurul departament statal care dispune de anumite informații cu privire la circulația pașapoartelor românești pe teritoriul Republicii Moldova este Poliția de Frontieră a Ministerului Afacerilor Interne. Bună dimineața! Să trezăm! Gata de muncă! Tot! În ultimii 5 ani, din totalul de 71 de milioane de traversări ale frontierei moldovenești, 5 milioane de treceri au avut loc în baza pașaportului românesc. Niciodată ne-am pus ca scop monitorizarea cetățenilor Moldovei care dețin cetățenia altui stat. Deci este un drept firesc constituit de către legislația Republicii Moldova pentru fiecare cetățean. Deci nu avem așa evidență sau statistică. Frontiera între Republica Moldova și România este în întregime frontieră fluvială. Este râul Prut care le desparte. Între cele două state există 9 puncte de trecere a hotarului. Sculeni este o localitate situată pe malul râului Prut. Este un sat de frontieră.
Cândva un târg mare de o parte și de alta a râului, după al doilea război mondial, două localități străine, cu același nume. Satul Sculeni, de pe malul drept al râului Prut, aparține României și satul Sculeni, de pe malul stâng, Republicii Moldova. La intrarea în satul moldovenesc, la ușa unui magazin, o zărim pe Galina. Bună ziua! Bună ziua! Bună ziua! Galina, născută pe timpul Uniunii Sovietice, a aflat de la părinți că dincolo de râul de la marginea satului are rude de sânge. Noi avem rude acolo. Avem verișori, avem moși, avem rude adevărate. Da, și erau timpuri când nu te puteai întâlni cu dânsă. A murit un frate de-a lui tata. Tata era în viață, nu a putut să...